Jupiter je peta planeta po udaljenosti od Sunca, a prva po masi i veličini u našem sunčevom sistemu. Koliko je ogroman najbolje govori podatak da je njegova masa gotovo 2,5 puta veća od mase svih ostalih planeta zajedno. Njegov prečnik je od Zemljinog veći 11 puta, a masa čak 318 puta. Mnogi ga nazivaju i promašenom zvezdom jer su u njegovom sastavu zastupljeni vodonik oko 86% i helijum oko 14%, koji su zastupljeni u svim zvezdama, ali ipak Jupiter nikada nije dostigao dovoljnu temperaturu koja bi pokrenula termonuklearne reakcije da bi zvezda i postao. Da je nekoliko desetina puta masivniji, naš sunčev sistem bi verovatno imao 2 sunca. Ova masivna gasna planeta se može vidjeti sa Zemlje golim okom, a toliko je sjajan na nebu da ga je nemoguće ne uočiti. Jedini sjajniji objekat na nebu je planeta Venera. Ovaj gasoviti džin je od Sunca udaljen oko 780 miliona kilometara. Zbog gasovite građe, površina Jupitera nije jasno definisana i na ovoj planeti ne postoje jasni oblici reljefa. Zbog velike brzine rotacije, ova planeta ima elipsoidan oblik i dosta je spljoštena na polovima, a ispupčena na ekvatoru, te je ova razlika negde oko 5000 km. Ova planeta ima najdeblji sloj atmosfere među svim planetama u sunčevom sistemu, koja se pruža u visinu do čak neverovatnih 5000 km, a cijela je veoma aktivna i turbulentna. Jupiterovu atmosferu karakterišu veoma jaki vetrovi, brzina i do 500 km/h. Najkarakterističnija pojava vezana za atmosferu Jupitera je velika crvena pega, koju ste svi vi verovatno vidjeli i opazili na ovoj planeti. Crvena pega predstavlja gigantsku neprestanu oluju koja je velika kao 2 planete Zemlje i koja je otkrivena još u 17. veku, a traje i dan danas. Zanimljiva činjenica je da ovaj gasni gigant ima i čvrsto jezgro, kako naučnici kažu, mase 10 do 15 puta veće od Zemlje. Dok pritisak u unutrašnjosti Jupitera dostiže više desetina miliona bara. Pretpostavlja se da na mogućem kameno-ledenom jezgru Jupitera postoji sloj metalnog vodonika sa izuzetno visokim pritiskom. Na ovako visokom pritisku vodonik prelazi u metalno tečno stanje, pri kojem su molekuli vodonika toliko zbijeni jedan do drugog, da se susedni atomi vodonika susednog molekula skoro jednako privlače, što za posljedicu toga ima razbijanje molekula i ionizaciju, pa vodonik postaje ultra provodljiv, slično kao metali, pa se zato ovo stanje vodonika pod visokim pritiskom naziva metalni tečni vodonik. Postojanje metalnog vodonika je dokazano u laboratorijama na Zemlji 1996. godine. Jupiter je toliko veliki gigant i toliko je masivan da svojom gravitacijom privlači komete, kosmičko kamenje i meteore u njegovoj blizini, te da se za njega može reći da je jedan pravi veliki usisivač našeg sunčevog sistema. Njegova jaka gravitacija drži također na okupu i negdje oko 64 satelita koja kruže oko njega, a od kojih su najpoznatiji Io, Europa, Ganimed i Kalisto, koji se nazivaju i Galilejevi sateliti jer ih je Galileo pronašao 1610. godine i to sa teleskopom koji je sam konstruisao. Najveći među ova 4 Galilejeva satelita je Ganimed, koji ima prečnik veći od planete Merkur. Većina satelita manjeg prečnika je pronađena posle 1975. godine. Jupiterova unutrašnjost je toliko vruća, toliko da su u središtu planete temperature od čak 20.000 Kelvina, pa Jupiter 1,5 puta više energije zrači u svemir nego što prima od Sunca. Kada bi energiju dobio samo od Sunca, temperature koje bi prevladavale na ovoj planeti bi bile do tričavih 160 Kelvina. Što se tiče putanja oko Sunca, Jupiter je obiđe za 11,87 zemaljskih godina. Jedan Jupiterov dan traje negdje oko 10 zemaljskih sati. Jupiter ima jako gravitaciono i magnetno polje koje je negdje oko 14 puta veće od Zemlje. Kada se to prevede u brojke, ako ste na Zemlji i imate 100 kg, na Jupiteru biste bili teški oko 264 kg, čisto poređenja radi. Što se tiče mogućnosti za neku formu života na ovoj planeti, verovatnoće su jako male, a za čoveka gotovo nikakve. Čovjek na ovu planetu kao prvo sa današnjom tehnologijom ne bi mogao ni da dođe,
A osim nepodnošljivih uslova za život zbog temperature i pritiska, tu je i visoka koncentracija radijacije kojom Jupiter zrači. Nadamo se da vam se dopala ova kratka emisija o planeti Jupiter, najvećoj planeti u našem sunčevom sistemu. Ukoliko vam se video dopao, možete ga lajkovati i možete zapratiti ovaj YouTube kanal. U sljedećoj emisiji ćemo govoriti o planeti sa prstenovima, našem prelepom Saturnu. Hvala vam na pažnji, a do sljedećeg viđenja veliki pozdrav od Prirodnjak TV-a.